Pirot je pionir u realizaciji projekta javno-privatnog partnerstva u oblasti energetike u Srbiji. Kroz prvi ovakav projekat u našoj zemlji modernizovane su i zamenjene kotlarnice u Mlekarskoj i školama Dušan Radović, Sveti Sava, 8. septembar i jednom vrtiću. Grejanjem na biomasu kvalitet grejanja je znatno poboljšan u ovim ustanovama. Smanjeni su rizici da se ono redukuje zbog kvarova na sistemu, a najznačajniji efekti ogledaju se u postignutim uštedama i smanjenju emisije štetnih gasova. Polazeći od nekih baznih troškova koji su bili trošak za nekih 3 godina pre uvođenja projekta, imamo slučaj da je u prvoj godini ušteda bila negde oko 30%, u drugoj već 35-6%, u četvrtoj oko 40%, opet to je bila neka ušteda malo vezana i sa koronom. U sezoni koja je za nama, znači oktobar prošle godine, septembar ove, imamo nekih 37-8%. procenata u novcu, što znači predstavlja veliki efekat ovog projekta. Dodatne uštede biće postignute i kada se u potpunosti sistem grejanja vrtića Prvomajski cvet odvoji od sistema obližnje škole Dušan Radović. Naša obaveza po ugovoru i mogućnost da je taj sistem unapređujemo, tako da smo mi ove godine značajne sredstva uložili baš u toj kotlarnici, zato što škola radi u jednom režimu, vrtić radi u drugom režimu, tako da ćemo od ove sezone imati mogućnosti tu da se povećaju uštede, da se škola greje u onom režimu kada njoj odgovara, a nezavisno od toga da se i vrtić greje. Grad Pirot ovaj projekat realizuje zajednički sa kompanijom GGE ESCO, a uz podršku Nemačke razvojne agencije GIZ. Privatni partner je uložio 80 miliona dinara u opremu, u obavezi je da isporučuje toplotnu energiju, nabavlja gorivo i bavi se tekućim i investicionim održavanjem. Sa druge strane, grad ima obavezu da izmiruje račune na vreme i pomaže partneru da unapređuje sistem grejanja.